U Bosni i Hercegovini su arapske zemlje i Turska pojedinačno najviše uložile. Najznačajnije privredne investicije stigle su iz Kuvajta, u čemu je glavnu ulogu odigrao nekadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine Haris Ilajđić, koji uživa poseban respekt u arapskom svijetu. Kuvajtski fond je investirao 65 miliona dolara u posljedatno pokretanje proizvodnje u željezari Zenica, koja je bila posve zamrla. Kuvajtska agencija je također investirala novac u obnovu dva unisova nebudera u Sarajevu, a uključila se i u izgradnju cestovnog koridora 5C povoljnim kreditom u iznosu od 60 miliona eura. Arabski svijet je za Bosnu i Hercegovinu značajno izvozno tržište, a posebno za namjensku industriju. Bitan je i za građevinsku operativu, mada manja nakon arapskog proljeća. Samo prije nekoliko godina naše firme su imale 1,5 milijardi dolara ugovorenih poslova i Libija je bila najveće izvozno tržište. Saudijska Arabija do sada je u Bosni i Hercegovini investirala oko 40 miliona dolara za obnovu i modernizaciju četiri klinička centra te oko 18 miliona dolara za obnovu kuća povratnicima širom Bosne i Hercegovine